Dobar dan, gledate novu epizodu Demostatove emisije Pola sata Demostata. Ja sam Ivana Terzić, a naš današnji gost je pukovnik Kori Šej, vojni ataše Američke ambasade u Srbiji. Dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan i prvo hvala vama na pozivu da mogu sa vama razgovarati malo o suradnju između SAD i Srbije. Vi ste već godinama na Balkanu i u Srbiji, odlično ste naučili srpski jezik, pa zato ovu emisiju i u ovoj emisiji govorimo na srpskom. Dakle, možete nešto malo više da nam kažete o vašoj vojničkoj karijeri? Ja sam u vojsku SAD već 24 godina. Moram brojati još jednom da bude tačno. Toliko vremena sam bio u vojsku, ali služio sam u Poljskoj, u Nemačkoj, u Srbiji i u Bosni i Hercegovine. Služio sam prvi put u Beogradu kao šef kancelarije za vojnu suradnju. Pa onda imao sam istu poziciju u Sarajevu. Taj pozicije je glavni za organizacije saradnje između SAD-a i te zemlje. Kao što sam rekla, a kao što ste i vi sada rekli, već godinama pratite odnose Srbije i Sjedinjenih Američkih Država, ali i saradnju dve vojske. Da li možete nam kažete nešto više o saradnji? Kako biste ocenili, u čemu se ogleda, koje su aktivnosti? Vežbe su najefektivniji i najzahtevniji oblik saradnje, koje su od ogromne važnosti za mogućnosti i sposobnosti da zajednički doprinesemo miru u širom sveta. Naš doprinos u opremi koji je ključna za rad Centra za obuku mirovne operacije naša podrška u razvoju inženjerske čete koja je deklarisana za mirovne operacije također ilustruje važnost naše bilateralne saradnje. Za vojske Srbije obezbedili smo vozila Hammer, oprema za borbene simulacije, padobrane, mašine za izgradnje puteve, oprema za digitalne simulacije i medicinske simulacije i mnogo toga. Vrednost oprema je preko 14 milijuna američkih dolara. Ukupno naš doprinos vojnim odnosima, uključujući podršku Srbije u slučajevu obuku, kad moraju poslat članica Vojske Srbije u inostranstvo za obuku, je oko 30 milijuna dolara. Dakle, Sjedinjene Američke Države možemo da kažemo da je jedan od najaktivnijih partnera Srbije kada reč o vojnoj saradnji. To je ono što smo sada čuli i od vas. Vi ste rekli da saradnja može biti intenzivnija. Na što tačno mislite? Verujemo da naše saradnje može i treba da bude intenzivnije kada su i u pitanju vežbe. Naročito jedinica za specijalne operacije, inženirije i sanitetskih jedinica. Mi također mislim da možemo da proširimo saradnje kada je i u pitanju zapadna oprema, koja je zasnovana na istim fundamentalnim standardima i operativnim procedurama. Naravno, ovo bih zahtevalo da Srbije izdvoje dodatne ulaganje u američki i evropsku opremu, a mi smatramo da to je u skladu sa evropskim aspiracijama Srbije. Sjajan primjer takve jedne platforme je KASA 295. To je transportni avion. I takva platforma otvara potencijalno novu oblast saradnje. S druge strane, oslanjanje Srbije na ruske i kineske opreme, naročito u oblastima vazduhoplovstva i PVO-a, ograničava naše mogućnosti saradnje.
jednostavno ne može nikad imati situacije kad naša oprema recimo govora sa opremom kineskim ili ruskim. Zato želimo da ohrabrimo Srbiji da poveća broj zapadnu opremu, vazduhoplovni i PVO sistema. Naposletku, zaista nam je dobro što je, nadamo se, će pripadnice Vojske Srbije otići na Sinej i pridružiti sa našim vojnicima kako bi unapredili mir u tom regionu. Ovakav vid saradnje ističe pozitivan doprinos Srbije regionalnoj i globalnoj bezbednosti. Da, na to ćemo se još vratiti, ali ja bih vas sad vratila samo na još neke projekte na kojima zajedno rade Srbija, odnosno Vojska Srbije i Sjedinjenih Američkih Država. Jedan od njih je veoma značajan, to je baza Jug kod Bujanovca. Glavni partner Vojske Srbije za razvoj baza Jug, naročito taj centar za obuku za mirovne operacije, je bila i ostaje Nacionalna garda Ohaja. Od početku su doneli savetu Vojsci Srbije kako oni su radili u Ohaju za iste zadatke. Mi smo donirali opremu za borbene simulacije, za digitalne simulacije, za medicinske simulacije i Hammer za baza Jug. I imamo zajednički cilj da baza Jug služi kao glavni centar za obuku za mirovne operacije u jugoistočnoj Evropi. Vi ste sada pomenuli Nacionalnu gardu Ohaja i građani Srbije, kada ih pitate sa kojom saveznom državom američkom Vojska Srbije sarađuje, veliki procenat građana zna da je reč o saveznoj državi Ohaju. Recite nam nešto više, šta konkretno u praksi ta saradnja podrazumeva, osim ovoga što ste i sada naveli? Saradnja između Vojske Srbije i Nacionalne garde Ohaja pokriva širok spektar stručnih razmena, kao smo rekli, projektni razvoj, baza Jug, i vežbe. Nacionalna garda Ohaja organizuje profesionalne razmene u mnogim oblastima od zajedničkih interesa, uključujući vojne sveštenike, vojnu policiju, razvoj podoficirskog kadre, vazdušne operacije i vojno inženjerstvo. Mi smo već razgovarali o razvoju baza Jug i posle toga Nacionalna garda Ohio učestvuje u razne vežbe sa Srbijom. Najveća vežba je Platanarski vuk, koji se organizuje uz podršku Evropske komande SAD. Srbija je domaćin Platanarskog vuka, a Nacionalna garda Ohio šalje oko 100 vojnika svake godine, koje se obučavaju za zadatke vojne policije i slične. Nacionalna garda Ohio također redovno učestvuje u vežbama koje se zove Neighbors ili komšije i Cyber Tesla. Naravno, sve vežbe sa Nacionalnom gardom Ohio podpadaju pod isto pravila kao i sve druge međunarodne vežbe, i trenutno su suspendovani. General major John Harris boravio nedavno u Srbiji povodom obeležavanja 16 godina saradnje kroz program državnog partnerstva Nacionalne garde i on je odlikovan ordenom srpske zastave drugog stepena. Da, i za nama to je veliki čast, sigurno naročito njim. On naporno radio da popožavat relacija, vezi između Srbije i SAD-a i naročito Ohaja.
I sretno nam da on ima dugotrajno vezi sa Vojskom Srbijom. Vi ste malo prepomenuli i to da je jedan od oblika saradnje i razmena studenata kroz program Međunarodno vojno obrazovanje i obuka, pa to je odlična prilika za mlade ljude u Srbiji. Možete nam kažete nešto više o tome? Naravno. Program Međunarodnog vojno obrazovanja i obuke, ili ono što mi nazivamo IMET, lakše je nama, je vitalna oblast saradnje. Uzajemno razumevanje je temel poverenje. I program daje najveći doprinos izgradnji razumevanja između Vojske Srbije i Vojske SAD. Putem program IMET SAD sponsoriše oko 40 oficira iz Srbije koji studiraju i žive u Sjedinjenim Državama u našim vojno obrazovanim institucijama. Program obično traje od 1 do 12 mjeseci u zavisnosti od kursa koji se pohađa. U nekim slučajevima kada idu na duže kurseve na višim nivoima, učesnici imaju pravo da sa sobom povedu porodica. Njih sponsoriše vlada SAD kako bi sve vreme bili sa svojim članicom porodica, čili pripadnikom Vojske Srbije. IMA također sponsoriše mobilne obuke u Srbiji, gdje naše stručnjaci iz Amerike doće ovdje na kursu kratkotrajni. Znači jedna ili dve sedmice. Naravno, to nije daje isti iskustvo kao kad oni mogu živjeti u SAD-u, ali kvalitet obuke je ista. Vi ste sada pomenuli samo neke oblike saradnje Vojske Srbije i Sjedinjenih Američkih Država, ali građani Srbije nekako, ako prate medijske izveštaje, imaju, mogu da steknu utisak da Vojska Srbije u većoj meri sarađuje sa Rusijom nego sa Sjedinjenim Američkim Državama. Da li mislite da se u Srbiji dovoljnoj meri promoviše saradnja sa američkom vojskom i pomoć koju Srbija dobija direktno od američke vojske? Pa ja verujem u akete koje pokazuje u kojoj meri je stanovištvo u Srbije svesno naše saradnje i ti podaci dovoljno gore. Činjenica je da Sjedinjene Države su najaktivniji partner Vojske Srbije i po broju i po kvalitetu aktivnosti. Mada se o tome ne zna mnogo. Premda naše saradnje nije uvijek glamurozna i puna akcija, ona obezbeđuje opipljivu dobrobit i promoviše naše zajedničke bezbednostne i odbrambene ciljeve. Cenimo to što je tokom protekle dve godine medijsko pokrivanje naše saradnje bolje izbalansirano. I pozdravljamo kada medije odaje priznanja pripadnicima Vojske Srbije i SAD koji naporno radi na našoj saradnji. I zato sam izuzetno srećan da sam danas sa vama. Vi ste nedavno na konferenciji Atlantskog savjeta i Demostata rekli da je saradnja dve vojske se intenzivirala u prethodnih godinu dana, godinu i po, ali da je prošle godine održana prva bilateralna vežba od 2017. godine. Zašto je napravljena ta pauza? Jedna prava pauza u vojni saradnji između Srbije i SAD je bila između septembra 2020. do marta 2021.
kada je Srbija suspendirala vojnu saradnju sa svim partnerima. To je bila odluka tadašnjeg rukovodstva Ministarstva odbrane Srbije i oni su najpozvaniji da odgovare zašto oni su odlučili tako. Čak i u tom periodu smo održavali redovnu i otvorenu komunikaciju sa Ministarstvom odbrane Srbije i pripremali se početak aktivnosti po isteku suspenzije. Premda je i sada vlada Srbije je obustavila međunarodne vezbe sa svim partnerima, nastavljamo da sarađujemo sa Vojskom Srbijom u mnogim oblastima. Naročito kada je u pitanju obuka i razmena. Sjedinjene Države ostaje posvećene izgradnje vojnog partnerstva sa Srbijom i nadamo se da ćemo skoro nastaviti redovne i bilateralne vežbe. Srbija godinama u Pranjanima obeležava godišnjicu misije Halijer, dok od 2020. godine to radi i Republika Srpska. Srpska i američka vojska tada su bile saveznice u borbi protiv zajedničkog neprijatelja. Prema vašem mišljenju, koliki je značaj obeležavanja misije Halijer? Misija Halijer ostaje istorijski događaj koji povezuje Amerikance i Srbije. Pokazao je da zajedno možemo da postignemo mnogo kada delimo iste vrednosti i ciljevi koji promovišu slobodu i dostojanstvo svih ljudskih bića. Više od 500 američkih i savešničkih vazduhoplovaca, Američka kancelarija za strateške usluge i narod Srbije su zajedno radili kako bi organizovali najveće spasavanje vazduhoplovaca u istoriji. I zato što smo tada, kao i sada, znali da sloboda vredna svake žrtve. Srbija od 2006. godine učestvuje u programu Partnerstvo za mir, što je institucionalni oblik saradnje sa NATO, ali i indirektna saradnja sa američkom vojskom. Taj program sasvim sigurno poboljšava saradnju sa nama i ostalim članima i Alijanse i Partnerstva za mir. Partnerstvo za mir nam omogućava da govorimo istim jezikom. Kada je u pitanju organizacija, oprema, zadaci i nivoji veština. I služi da definiše status osoba članica NATO-a i Partnerstva za mir u zavisnosti od njihovih aktivnosti u svaku zemlju. Kada se pripadnice Nacionalne garde Ohio pojavi na vežbi Platanarski vuk, ne mora gubiti vreme dogovarajući sa svojim partnerima iz Srbije oko osnovnih stvari koje se odnose na pratnju konvoja. Mogu odmah da počnu sa naprednim temama. I to čini obuku mnogo efektivnijom za sve učesnike i to se odnosi na čitav spektar vojnih zadataka. Isto je za Srbijom. Hvala vam puno, pukovniče Šej, što ste danas bili gost Demostatove emisije Pola sata Demostata. Hvala i vama što ste pratili. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Hvala vama.